Entitetska vlast sada ima dva cilja, sačuvati živote i zdravlje građana i sačuvati vitalnost ekonomije. Grube procjene u ovom trenutku govore da bi finansijski gubici zbog novonastale situacije mogli da iznose i do 850 miliona maraka. Kako će biti riješeni u ovom trenutku, niko ne može da kaže. Ono što znamo je da mora biti napunjen fond solidarnosti u Republici Srpskoj iznosom od 500 miliona maraka. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da se računa na emisiju obveznica, na zaduženje kod MMF-a, na elektroprivredu Republike Srpske, na plate zaposlenih u javnom sektoru i tako dalje. U svakom slučaju, predsjednica Republike Srpske u ovom trenutku ima mogućnost da donosi uredbe sa zakonskom snagom po potrebi u dogovoru sa vladom i uz potpis predsjednika entitetskog parlamenta. Jedan od prvih koraka mogle bi biti izmjene zakona o kaznama, to je najavio predsjednik Dodik. On je rekao da se lično zalaže za formiranje posebnog odjela sudova i tužilaštava kako bi se adekvatnije i brže odgovorilo na eventualno kršenje propisanih mjera. Poslušajmo šta je još najavio predsjednik Dodik. Ovdje se neće otpisati porez. Porez će se samo prolongirati, reprogramirati i staviti neki moratorij. A kasnije ćemo vidjeti na koji način će se oni, kojem dugom periodu, zavisno od krize i trajanja krize, moći da se pripiše dospjelim ratama u tom nekom periodu i da se on plaći. Sigurno će se promijeniti odredbe zakona o kaznama. Vjerovatno ja insistiram na tome da se formira posebno odjeljenje tužilaštva i posebno odjeljenje suda. Za poljoprivredu, koji su već urađene, povećanje budžeta 9000 paketa za sjetvu. Podrška, recimo, u zakonu je predviđeno da samo mogu da dobijaju podršku oni poljoprivredna gazdinstva koja su registrovana. Sad idemo na sve poljoprivredne proizvođače. Za manje od pola časa na Banjalučki aerodrom trebalo bi da sleti avion iz Njemačke kojim će biti dopremljena mobilna bolnica za koju je vlada Republike Srpske izdvojila 3 miliona i 650 hiljada maraka. Gost Dnevnika 2 je premijer Republike Srpske i komandant štaba za vanredno stanje, gospodin Radovan Višković. Dobroveče, dobrodošli u program BHT1. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo, danas smo čuli izjave da klinički centri i bolnice u Republici Srpskoj raspolažu sa svom neophodnom opremom, nabavlja se i nova, međutim pomoć vlade očekuje i privreda. Kako u ovom trenutku sačuvati preduzeća i radna mjesta? Pa prvo ću da prokomentaršem sa rečenicu ili dve ono što ste najavili, zašto smo i ovde večeras, a to je da u Republiku Srpsku dolazi poljska bolnica sa 6000 kvadrata i sa 500 kreveta sa svom pripadajućom medicinskom opremom i to smo se opredijelili da nabavimo u vrijeme ove pandemije, naprosto da budemo sigurni da imamo dovoljne bolničke kapacitete u slučaju potrebe. Ja se nadam da ova bolnica bar u ovom momentu neće biti ni raspakovana, neće biti ni korištena, i bio bi najsretniji premijer da je ne koristimo, ali evo odlučili smo da je nabavimo i da Republika Srpska u svom vlasništvu ima jedan takav objekat, to je poljska bolnica pokretna, znači u slučaju bilo kakvi nesreća, katastrofa, bilo čega, od poplava, zemljotresa ili nečega trećeg, ovaj objekat se može u budućnosti koristiti u Republici Srpskoj. Ono što znamo da je pomoć privredi neophodna, kakve mjere vlada priprema? Pa mi smo već na neki način izašli u javnost sa mjerama koje vlada bar u ovom momentu priprema za privredu Republike Srpske. Prije svega niko u ovom momentu ni u Bosni i Hercegovini ni u Republici Srpskoj ne može sa sigurnošću reći do kada će ova pandemija da traje. Iz tog razloga mi donesimo selektivne mjere. Pa smo rekli za mart mjesec da ćemo za sve one privredne subjekte koje smo sa svojim odlukama ili svojim naredbama Republičkog štaba onemogućili da rade ili tražili da budu zatvoreni, za njih ćemo u dogovoru sa njima platiti razliku od neto do bruto plate, što znači poreze i doprinose. Taj preliminarni iznos u ovom momentu je negdje cirka 16,5 miliona maraka, ali nismo opterećeni da li će to biti 17 miliona, 16 ili 18, onoliko koliko bude mi ćemo to izmiriti.
Izjavili ste da u rješavanje privrednih problema treba aktivnije da se uključi Centralna banka Bosne i Hercegovine. Šta to znači? Pa svagdje u okruženju. Evo, počnite od Hrvatske, Srbije, Njemačke, Italije, Amerike, koga god uzmete u ovom momentu, oni pokušavaju svoju situaciju sanirati upravo preko centralnih banaka svojih zemalja. Bilo bi logično, ja zaista ne želim ni jednog momenta da se to pogrešno shvati u Bosni i Hercegovini, niti želim da prejudiciram rješenje, niti da namećem bilo kakvo rješenje, nego bi to prepustio ljudima i upravi centralne banke koji su nadležni da razmišljaju o takvim situacijama. Bilo bi sasvim korektno da se Centralna banka Bosne i Hercegovine uključi u ovom momentu i da pomogne privredu i naše građane u Bosni i Hercegovini, kako u Federaciji, tako i u Republici Srpskoj. Ostavljam njima na odluku da oni kažu na koji način, kada i sa koliko sredstava, ali je nedopustivo da na računima Centralne banke Bosne i Hercegovine u ovom momentu po procjeni ima značajna količina novca koja se čak nalazi iznad obaveznih rezervi koje bi trebale da budu po zakonu, i mi lično smatramo da bi bar taj novac koji se nalazi iznad obaveznih rezervi treba da bude stavljen na raspolaganje našim privrednim subjektima, budžetima dva entiteta i svim građanima u Bosni i Hercegovini. Hvala vam što ste govorili za televiziju Bosne i Hercegovine. Hvala i vam. Evo dakle, od danas u Republici Srpskoj vanredno stanje, koliko će trajati, to nije definisano Ustavom Republike Srpske. Dakle, pretpostavka je da će o tome u ovom slučaju odlučiti struka, epidemiolozi i ljekari na čelu sa doktorom Alenom Šeranićem. Naravno, treba naglasiti i to da u ovom slučaju nije odgovornost samo na sistemu, odgovornost ima svaki pojedinac. Studio.